U narednih mjesec dana počet će izgradnja bloka 7 Tuzlanske termoelektrane, potvrđeno je na svečanosti upriličenoj povodom obilježavanja šeste decenije. Izvođači radova su tri domaće firme. Sada ćemo dobiti saglasnost naših kineskih partnera i Exim banke za aktivaciju kredita i radit ćemo na ostvarivanju uslova za prva povlačenja, a konkretne radove možemo očekivati u narednih mjesec dana, obzirom da je Elektroprivreda protekle sedmice potpisala ugovor o pripremnim radovima i mi ćemo se truditi da izvođaču uvedemo u posao što je to prije moguće, da koliko god je moguće iskoristimo i ovogodišnje građevinske sezone i možemo u okviru 30 dana očekivati da počnemo sa izgradnjom bloka 7, a kineske partnere ćemo postepeno upuštati u posao kako gradilište bude pripremano i očekujemo da se oni u Tuzlanskom kantonu sa konkretnim poslom pojave na proljeće naredne godine, kada mi već gradilište pripremimo u formu koja je potrebna za njihov dolazak. Mi ćemo se sigurno potruditi da u narednim projektima ispunimo svoju misiju. A naša misija jeste da proizvodimo električnu i toplinsku energiju pod ekološki prihvatljivim uslovima propisanim za Evropu, da budemo konkurentni na tržištu električne energije i da i dalje ostanemo garant energetskog suvereniteta Federacije i države Bosne i Hercegovine. Direktor Elektroprivrede Bosne i Hercegovine Bajazit Jašarević kaže da je Tuzlanska termoelektrana okosnica i temelj razvoja termoenergetskog sistema u Bosni i Hercegovini. Zahvalnost ovih generacija, generacijama koje su izgradile ovu termoelektranu je najava početka izgradnje bloka 7, koji je za veličinu Bosne i Hercegovine izuzetno velik projekat i tražit će nastavak uspješne saradnje i učešća svih nivoa vlasti, općina, gradova, Tuzlanskog kantona, vlade, federacije, čuli smo i vijeća ministara. Vrata Elektroprivrede su širom otvorena, ali jedna molba da pomognemo jer se radi o izuzetno velikom i složenom projektu. Želim da podcrtam, a to je da ona država koja ima elektroenergetsku neovisnost ima i svoju neovisnost za opstanak i buduće postojanje. I to je jedna poruka generacijama u svakom slučaju i uprava termoelektrane i sve institucije vlasti su zadužene da smanje maksimalno u onim okvirima koliko je to tehnološki moguće emisiju štetnih čestica na ovom prostoru. Iz menadžmenta Tuzlanske termoelektrane najavili su izgradnju novog toplovoda prema Živinicama. Podrazumijeva izgradnju vrelovoda od termoelektrane Tuzla do grada Živinice, ukupne dužine oko 11 km i priključenje postojećeg toplinskog konzuma grada Živinice na toplinski izvor termoelektrane Tuzla. Obilježavajući šestu deceniju rada Tuzlanske termoelektrane posjetili su na daleku 1959. godinu kada je Narodni odbor Sreza Tuzla donio rješenje o osnivanju termoelektrane u zgradnji Lukavac sa sjedištem u Tuzli. 7 godina kasnije pušteni su prvi kilovat sati, a danas je Tuzlanska termoelektrana najveći proizvođač struje u Bosni i Hercegovini.